Novčane naknade za novorođenčad i nezaposlene porodilje deo su populacione politike koju zbog negativnog prirodnog priraštaja, demografske strukture i migracija od 2009. godine sprovodi opština Nova Varoš. Za ove namene u 2022. godini opština je iz svog budžeta izdvojila preko 26 miliona dinara, ali zbog pada nataliteta pravilnik za pomoć mladim roditeljima pretrpeo je nove izmene, a odlukom je usvojen veći iznos koji se izdvaja za novorođenčad. Na zadnjoj sednici Skupštine opštine Nova Varoš u prošloj godini, znači sada je već 22. usvojeni su novi iznosi za novorođenčad, tako da sada za prvo dete dajemo 100.000 dinara, za drugo 200, a za treće i svako naredno dete po pola miliona dinara. Što se tiče nezaposlenih porodilja, majka koja rodi prvo dete, a nezaposlena je, godinu dana od opštine prima 15.000 dinara, za drugo dete 20.000 dinara mesečno godinu dana, a za treće i svako naredno po 25.000 dinara mesečno u toku jedne godine. Od države majka za prvo dete dobija 321.900 dinara, za drugo dete dobija 24 meseca po 11.897 dinara i 67 para plus 107.000 u startu. Za treće dete majka dobija 10 godina, 14.277 dinara i 20 para i plus 107.000 dinara u startu. Za četvrto rođeno dete, majka 10 godina dobija po 21.415 dinara i 80 para. Zvanična statistika beleži da je iz godine u godinu sve veći broj umrlih nego rođenih, da se sve više ljudi odseli iz Nove Varoši nego što se u nju doseli. U toku 2019. godine rođeno je 107 beba. U 2020. na svet je došlo 91 novorođenče. 2021. rođeno je 88 beba, dok je u toku 2022. rođeno 90 mališana. Imali smo 90 beba. 33 je prvorođeno, 33 je drugorođeno, 16 smo imali trećerođene dece, 6 četvororođene, jedno petorođeno i jedno dvanaestorođeno dete. Što se tiče odnosa između broja dece rođenih u selu i gradu, to je 37 u selu i 53 deteta rođena u gradu. Odnos između muškaraca i devojčica, odnosno dečaka i devojčica u prošloj godini je 44 devojčice i 46 dečaka. Kako je saopštio Republički zavod za statistiku, na području naše opštine popisano je 13.671 lice, što je manje u odnosu na popis iz 2011. godine i to za 3.065 stanovnika. Zbog pada nataliteta čelnici su rešili da uvećaju novčane nagrade porodicama sa prinovama iz tog stava, da se svako ulaganje u decu isplati, da je to investicija, a ne trošak. Mi smo ove godine suočeni sa ogromnim problemom zbog novog popisa stanovnika u našoj Novoj Varoši, kada smo videli da nas je 3000 manje. Doneli smo odluku da pored pravilnika koji smo imali, koji smo ranije doneli pre nekoliko godina, da za prvo dete isplaćujemo 100.000, za drugo 200, treće 300 i svako naredno 100 do petog, peto 500 i svako naredno 500, da ovu meru za treće rođeno dete umjesto do sadašnjih 300 podržimo sa 500.000 dinara, zato što smatramo da u porodici u kojoj ima i raste dvoje mališana može lagano da se odgaja i treće dete. Značajnija izdvajanja, kako se očekuje, ublažit će decenijama već aktuelan problem nataliteta i migracija u opštini Nova Varoš.